Zbog povreda uzrokovanih padom na ledu, veliki broj pacijenata pristiže na kliniku za ortopediju i traumatologiju u Tuzli, čiji načelnik dr. Alen Kamerić ističe da su pacijenti iz svih dijelova Tuzlanskog kantona te iz Brčko distrikta. Obavljeno je i nekoliko hitnih operacija. Vjerujte da je protekli dan bio jedan od najtežih dana u protekloj godini. Zaista ogroman velik broj pacijenata, velik priliv pacijenata i to pacijenata sa svježim traumama. Juče je u prijemnoj ambulanti ortopedsko-traumatološke klinike pregledano 120 pacijenata, od čega je preko 80 pacijenata bilo sa svježim povredama, sa prijelomima, tako da smo bili prisiljeni angažovati dodatnu, sem dežurne ekipe, bili smo prisiljeni angažovati dodatne ljekare da bi pružili pomoć ozlijeđenim građanima s područja Tuzlanskog kantona. Od 80 povreda morali smo uraditi čak 3 hitno operativna zahvata. Najveći broj pacijenata je s područja grada Tuzle. Međutim, i svih drugih općina Tuzlanskog kantona prisizali su nam pacijenti, čak iz područja Brčkog distrikta. Ja bih ovim putem zaista uputio apel svim građanima Tuzlanskog kantona da bez prijeke potrebe ne izlaze vani. Evo i danas je malo nešto toplije vrijeme, klizavo je napolju i zaista i danas očekujemo povećan priliv pacijenata. Nadam se da neće biti kao i juče, ali mi smo u svakom slučaju spremni da pružimo pomoć svakom povrijeđenom pacijentu. Uglavnom se radi o teškim tjelesnim povredama. Obično se radi o povredama donjeg ekstremiteta. Juče je rađen 3 operativna zahvata, 2 priloma potkoljenice, 1 prilom kuka, dok su konzervativno tretirani većinom prilomi gornjeg ekstremiteta, znači prilomi podlaktice, ručnog zgloba, bilo je i iščašenja. Znači radi se zaista o teškim tjelesnim povredama. I ovim putem opet bi uputio apel starijim osobama. Mlađe osobe su kod nas ipak fleksibilnije prilikom pada, one se izbjegavaju ono nagli udarac od tvrdu podlogu, međutim kod starijih osoba, starija osoba kad padne, onda zaista dejstvo mehaničke sile uzrokuje sam prijelom i molio bi da starije osobe bez prijeke potrebne izlaze vani, a i ukoliko se desi neki prijelom, zamolio bi zaista sve naše građane da pruže pomoć u nesrećenoj osobi, da ne leži na snijegu i onako je hladno vani, još kada je povrijeđen, znate kako je puno teže tom povrijeđenom osobom. Ljekari upozoravaju i na veliku opasnost od povrede kičme prilikom pada na leđa, a oprezno kretanje je naročito važno jer padovi na ledu često rezultiraju operacijama, što naročito mnogo poteškoća može prouzrokovati starijim osobama.